Uvaženi gledaoci, pratite Topa Plus. Moje ime je Jelena Manojlović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Oslobađajuća presuda za sve optužene u slučaju državni udar. Sud je poručio da nema dokaza da su optuženi učinili krivična djela za koja ih tereti specijalno državno tužilaštvo. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić inicirao ideju obnavljanja Njegoševe kapele na Lovćenu. Zreli smo za to kao društvo. Dovelo bi do pomirenja. Vijeće Vrhovnog suda odlučuje da li Katnić i Lazović ostaju u istražnom zatvoru. Vrijeme s jutra sunčano i vruće. Andrija Mandić, Milan Knežević i ostali oslobođeni su optužbi u predmetu poznatom kao državni udar, odnosno pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. godine. Presudu je izreklo Vijeće Višeg suda u Podgorici na čijem je čelu Zoran Radović. Sudija Radović u obrazloženju presude je naveo da su u Crnu Goru unešena samo dva mobilna telefona marke Lenovo. Nisu dokazani navodi da je svjedok saradnik Saša Sinđelić ušao u Moskvu i sastao se sa organizatorom kriminalne organizacije Eduardom Šešmakovim. Ruska federacija je potvrdila da Sinđelić nije prošao pasošku kontrolu. Odlazak Mandića i Kneževića u Moskvu bio je na poziv partije Jedinstvena Rusija i nije bio konspirativan. Oružje pronađeno u Podgorici bilo je uzeto na revers iz policije, a na izricanju presude nije bilo nikoga iz specijalnog tužilaštva. Riječ je o ponovljenom postupku nakon što je prvobitna presuda poništena prije 3 godine u apelacionom sudu. Na suđenju za slučaj državni udar, sudija Zoran Radović obrazložio je oslobađajuću presudu za sve optužene, uključujući Andriju Mandića, Milana Kneževića i ruske državljane Eduarda Šišmakova i Vladimira Popova. Sud je naveo nedostatak dokaza za krivična djela koja su im stavljena na teret, uključujući stvaranje kriminalne organizacije i pokušaj terorizma. Također istaknuto je da ključne optužbe nisu potkrijepljene čvrstim dokazima o planiranim radnjama poput upotrebe oružja ili organizovanje nasilnih akcija u Crnoj Gori. Advokat Dušan Medojević je istakao da je precizno ukidno rešenje apelacionog suda vodilo jedinoj mogućoj odluci, današnjoj oslobađajućoj presudi. Kritikovao je rad bivšeg specijalnog tužilaštva, navodeći da nije bilo osnova za krivičnu odgovornost optuženih, izrazio nezadovoljstvo zbog neizvršene revizije postupaka bivšeg specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Ukidno rešenje apelacionog suda toliko bilo precizno, hiruški precizno, da nije ostavljala mogućnost da se donese bilo kakva druga odluka osim ove današnje koju smo čuli. Prvostepeni sud je danas, odnosno predsjednik Vijeća Zoran Radović je nakon izricanja presude dao to šire malo obrazloženje i upravo je potencirao one stvari koje su konstatovane u ukidnom rešenju apelacionog suda, tako da nijednom riječju, nijednim dokazom od samog starta nije u nekom razumnom razmišljenju moglo da se dovede u pitanju krivična odgovornost bilo kojeg okrivljenog. Bila je to jedna nespretna i suluda konstrukcija bivšeg specijalnog državnog tužilaštva na čelu sa Katnićem i jedini mogući epilog i danas odlično obrazloženje u obrazloženju svoje odluke iznio prvostepeni sud. To meni ni dan danas nije jasno. Moram da vam kažem i to kako su oni dali završeno riješ, to po mene nisu ljudi došli da stanu iza onoga što su uradili. Oni su došli da pročitaju nečije tuđe završene riječi, zbog čega je takva odluka bila, zbog čega se nije preispitalo sve ono što je radio specijalni državni tužilac Milivoje Katnić, to mi zaista nije jasno. Ja sam to stalno govorio da je bio jedan prirodni epilog, da čovjek koji je ovako za teška krivična djela optužen, koji je izgubio svaki kredibilitet, evo sad da mu stavljaju i ratne zločine na teret, a bio je specijalni državni tužilac toliko godina, a svi smo znali šta je radio dolje pod Cavtatu i on je bio u toj državi Crnoj Gori specijalni državni tužilac. I sada da mu se nakon svega toga makar ne uzme neka revizija u okviru tužilaštva i pročitaju ti njegovi uraci i da kažu ljudi, e ovo ima osnova, idemo dalje. Za ovo nema osnova, odustajemo. To je bio jedan epilog prirodni. Zbog čega je to tako urađeno, meni nije jasno. Vjerujte.
Advokat Miroje Jovanović kazao je povodom oslobađajuće presude optuženima za državni udar da je ovaj sramni proces trajao 7 godina i da je oslobađajuća presuda potpuno racionalan i pravnički logičan rezon. Navodno je da očekuju žalbu tužilaštva poručivši da ako oni napišu žalbu na 200 strana, odbrana će na 400 strana. Pre 7 godina u ovo vreme je Milivoje Katnić, bivši glavni specijalni tužilac, objavio poverljivu komunikaciju advokata i klijenata u ovom postupku. Pre 7 godina. Pre 7 godina je započeo ovaj sramotni proces i danas smo dobili prvostepeno okončanje u smislu jednog normalnog, potpuno racionalnog i pravnički logičkog rezona. Konačno više niko ne veruje u psihodelične priče lažnog svedoka saradnika osuđenog ubice Sinđelića, niti u one konstrukte nepismene, nerazumljive Mirka Velimirovića i tako dalje, tako dalje. Dakle, kad se optužnica zasniva na takvim svedocima i na policijskom oružju, onda ovako i prođe. Mi smo naravno zadovoljni. Oslobađajuća presuda u slučaju poznatom kao državni udar je očekivana, poručio je lider Demokratske narodne partije Milan Knežević novinarima na Cetinju. Knežević je izjavio da sudsko vijeće postupa po presudi apelacionog suda, ali da nakon 8 godina ne može izraziti zadovoljstvo, jer se situacija vjerovatno neće brzo završiti, očekujući žalbu specijalnog državnog tužilaštva. Ako mislite da sam euforičan i da sam oduševljen nakon 8 godina, ne mogu da iskažem neko specijalno zadovoljstvo niti sreću, jer smo se našli u jednom besudnom lavirintu koji je trajao i koji će vjerojatno i trajati, jer pretpostavljam da će specijalno državno tužilaštvo uložiti žalbu na ovu presudu. Predsjednik Nove srpske demokratije i predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić oglasio se na mreži X. Nakon izricane oslobađajuće presude u predmetu državni udar, on je objavio fotografiju sa liderom Demokratske narodne partije Milanom Kneževićem, preko koje piše hrabrost i sloboda. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić inicirao je danas ideju obnavljanja Njeguševe kapele na Lovćenu, rekavši da smo dovoljno zreli kao društvo i zajednice da realizujemo, kako kaže, tu plemenitu ideju, koja će dovesti do pomirenja i okupljanja ljudi. Mandić je danas na svečanosti u zgradi Skupštine Crne Gore u Podgorici povodom uručenja 13. julske nagrade podsjetio da su ideju u obnovi Njeguševe kapele na Lovćenu pokrenuli mitropolije Crnogorsko-Primorska i tadašnji mitropolit Amfilohije. Poštujući Njeguševu želju, uspostavili bi novu moralnu vertikalu koja će učiniti da Crna Gora ozdravi i da u bolju budućnost zakorači svjesna sebe i svoje slavne istorije, zatvarajući poglavlje podjela i netolerancije. Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković izjavio je da plan izgradnje kapele na Lovćenu nikad neće proći. Ovim je reagovao na inicijativu predsjednika Skupštine Crne Gore Andrije Mandića o obnavljanju Njeguševe kapele. Lovćen je najveći crnogorski simbol Mandiću. Na Lovćenu ćeš graditi taman kao što ste održali riječ do godine u Prizrenu. Poručio je da previše ste se osokolili i osilili, valjda mislite da možete, jer smo mirni, ali za sve postoji crvena linija. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić uručio je danas shodno zakonu o državnim nagradama u Skupštini Crne Gore 13. julsku nagradu dobitnicima za 2024. godinu. Svečana ceremonija povodom dodjele 13. julske nagrade bit će održana u Vladinom domu na Cetinju. Ovogodišnje nagrade uručene su književniku Andriji Raduloviću, koji je dobio nagradu za knjigu poezije Otkup, akademskom slikaru Branislavu Banu Sekuliću, redovnom profesoru u penziji za izložbu u Muzeju savremene umjetnosti Crne Gore, praćenu monografijom.
Nikoli Marojeviću, doktoru bogoslovskih nauka za ukupnu godišnju aktivnost na razvoju kulture, kao i 13. julsku nagradu za životno djelo, profesoru doktoru u penziji Draganu Koprivici. Advokat Nikola Martinović u izjavi za medije naveo je da je Podgorički viši sud potvrdio da nema dokaza u postupku koji se vodi protiv Petra Lazovića i grupe, a koji se odnose između ostalog na optuženje za drogu i oružje. Kažem da sam danas ne od stranaka u postupku, dakle ne od advokata, ne od tužilaca, ne od nekih nezavisnih posmatrača, već od suda dobio potvrdu da u predmetu u kojem se Petar Lazović optužuje da je učestvovao u trgovini opojnom drogom i da je držao oružje koje nije dozvoljeno, dobio potvrdu od suda da u predmetu nema ni bilo kakve droge, nema ni bilo kakvog oružja. I od danas ja mogu da kažem da mi imamo jedno suđenje u kojem se sudi za drogu koje nema i za držanje oružja koje nema. Vijeće Vrhovnog suda danas odlučuje da li će bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i nekadašnji visoki policijski funkcioner Zoran Lazović ostati u istražnom zatvoru, saznaju vijesti. Njima dvojici su po nalogu specijalnog državnog tužilaštva 14. aprila lisice na ruke stavili službenici specijalnog policijskog odjeljenja kojim rukovodi Predrag Šuković. Slobode su lišeni zbog optužbi da su javnu službu podredili interesima zločinačkog kavačkog klana. Oni su to negirali. Luka Golubović, sin penzionisanog službenika AMB-a i uprave policije Duška Golubovića, prodao je krajem prošle godine stan i dva garažna mjesta u City kvartu turskom državljaninu za 375.000 eura prema podacima Mansa, a prenose vijesti. Cjelokupni iznos isplaćen je u gotovini 9. novembra prošle godine. Specijalno državno tužilaštvo istražuje porijeklo imovinske porodice Golubović, koja uključuje nekretnine i luksuzna vozila vrijedna preko 1 milion eura, što ne mogu opravdati zvaničnim prihodima. Duško Golubović je ranije tvrdio da je imovinu stekao legalno, uključujući prihode od suprugine privatne firme i rudarenja bitcoina. Beranska policija podijela je osnovnom državnom tužilaštvu u tom gradu krivičnu prijavu protiv Srđana Mašovića, bivšeg predsjednika opštine Andrijevica, zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj i oštetio budžet opštine za 36.000 eura. Saopšteno je iz uprave policije. Sumnja se da je Mašović, prebacujući novac sa računa na drugi račun, pribavio protivpravnu i imovinsku korist za mjesnu zajednicu Prisoja, a time je pričinjena materijalna šteta budžetu opštine Andrijevica u iznosu od 36.000 eura. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u obraćanju naciji iz Palate Srbije da je Srbija juče bila izložena najdirektnijim prijetnjama, koje su se čule tokom obilježavanja 29 godina od zločina nad Bošnjacima u Srebrenici. Poručio je da Srbija neće nasjesti na provokacije i podsjetio je da je Beograd svaki put za 12 godina priznavao teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali i Dejtonski sporazum i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Naime, mi smo pre 24 sata imali priliku da pratimo događaje u Srebrenici, 29 godina od masakra u Srebrenici, i umjesto da to bude prilika za reči pomirenja, umjesto to bude prilika za reči poštovanja prema žrtvama, Srbija, njeni građani i srpski narod u celini, naravno i Republika Srpska, bili su izloženi ne samo pogrdama, ne samo neistinama, već smo bili izloženi i najdirektnijim pretnjama. Američki predsjednik Joseph Biden pogrešno je nazvao ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog predsjednikom Putinom.
Prije nego što se ispravio na NATO summitu u Vašingtonu, Biden je rekao, a sada to želim predati predsjedniku Ukrajine koji ima isto toliko hrabrosti koliko i odlučnosti. Dame i gospodo, predsjednik Putin, misleći na Zelenskog, a onda se ispravio i dodao, pobjedit ću predsjednika Putina, predsjednik Zelenski. Toliko sam fokusiran na to da pobjedim Putina, ispravljajući se odmah nakon greške. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President, I'm better. You are a hell of a lot better. Kada je riječ o prognozi, očekuje nas jutra sunčano i vruće. Poslije podne slab do umjeren razvoj oblačnosti, a u planinama na sjeveru lokalno je moguća kratkotrajna nestabilnost. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 14 do 26, najviša dnevna do 40 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite na kanalu naše televizije. Hvala.